ali bit će to prekršaj za Pazarce, već izveden Lazić. Čirjak pa Adem Ljajić, namješta se Ljajić i kakav gol! 2-1 za Novi Pazar, Adem Ljajić. Svega par minuta je bilo dovoljno da Adem Ljajić zatrese mrežu rivala, da postigne itekako bitan gol u ovom duelu. Euforija na tribinama dovoljno govori. Adem Ljajić debituje golom u svom klubu. Rekao, ostvario je dečački san.